Oblačno sa pljuskovima i grmljavinom danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 16 stepeni, najviša dnevna 24. Duva slab zapadnjak brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak oko normala je 1009 milibara. Sutra u Novom Sadu promenljiva oblačnost sa mestimičnim pljuskovima. Jutarnja temperatura biće 16 stepeni, maksimalna dnevna 26. Duvaće severoistočni lahor brzinom do 1 metra u sekundi. Vazdušni pritisak malo povišen, 1010 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu promenljive vremenske prilike uz postepan porast temperatura. Promenljivo oblačno vreme sa mestimičnom kišom i pljuskovima trajaće do petka kada će padavine prestati, dok će prvi dan vikenda biti pretežno sunčan. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se u intervalu od 16 do 22 stepena, a najviše dnevne od 26 sutra do 34 u subotu. Kod većine hroničnih bolesnika su moguće tegobe usled očekivane biometeorološke situacije. Osobama sa srčanim problemima i astmatičarima se posebno preporučuje da primene savete lekara. Glavobolja i reumatski bolovi su moguće meteoropatske reakcije.